Grad Užice je za 2021. godinu za sport opredelio 53 miliona. Od tih 53 miliona, 42 miliona i 750 hiljada je podeljeno sportskim klubovima. To je već završeno. 63 ukupno sportska kluba koji su registrovani u Sportskom savezu. I ono što je vrlo bitno da kažemo jeste da od tih sredstava 500 hiljada je izdvojeno za sportsku, za zaštitu sportista, odnosno za zdravstveni pregled sportista. Mi se nalazimo upravo ispred prostorije gde je grad dobio, znači, prostor za pregledanje sportista. Njih je negde oko 2000. Znači, vrlo je bitno naglasiti da je za sve sportiste i sve sportske klubove je besplatan zdravstveni pregled.